Tačno je 11 sati i 55 minuta. S ove mrtve tačke stvari nikako da krenu. Ne radiš baš ništa, a nadaš se svemu. Sam si istežirao sebi ovu filmsku scenu. Morite se vi i dalje svađa svoju vjeru. Nije bitno imate li šta u frižideru. Masovna hipnoza danas prešla svaku mjeru. Ruke peru, oni ruke peru. Vlada uvijek isto svira. Narod uvijek isto bira.